Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović posle reakcija javnosti nastavlja da iznosi stavove o genocidu u Srebrenici. Za predsjednika Bošnjačkog nacionalnog veća u Hrvatskoj Armina Hodžića rekao je da se lažno predstavlja nakon što ga je Hodžić upozorio da predsjednik jedne države koja je članica Evropske unije ne bi smeo da ima takvu retoriku, a pogotovo da minimizira žrtvu i genocid u Srebrenici. Milanović je još jednom istakao da je Srebrenica velika nesreća, ali ni da mu niko, kako je naveo, neće začepiti usta kada govori o stvarima koje su od zajedničkog interesa i koje opterećuju region. Rekao je da sud, kakav god da je, i da je doneo 10 presuda, da je to za njega politička kvalifikacija, te da se onda mora naći drugi naziv za ono što su nacisti učinili. Milanović se obrušio i na člana predsjedništva BiH Šefika Džaferovića. Rekao je da prvo govori da je Hrvatska organizovala zločinački poduhvat u Bosni i Hercegovini, a da onda dolazi u Hrvatsku i očekuje slatko od višanja i da ga poljubi u oba obraza. Vidim Džaferovića, sponzora Mudžahedina u Zenici i Kaknju, kako dolazi u Vukovar. Znate šta dolazi? Provocira Srba. Ne dolazi iz pijeteta prema Hrvatima, jer te iste Hrvate i njihovu državu naziva ratnim zločincima. Milanović je komentarisao i godišnjicu ubistva srpske porodice Zec u Zagrebu. Rekao je da je porodica dobila odštetu i pitao šta je još potrebno. Obitelj Zec. Gledajte, grozna priča. Grozna priča, ali ja znam u ratu groznih priča od te priče. Groznih priča. Iza kojih stoje neki drugi ljudi, neka druga strana. Hoćemo sljedećih 50 godina jedni u druge prstima upirati.